Opština Pirot je u decembru prošle godine donela odluku o pokretanju postupka javno-privatnog partnerstva u oblasti energetske efikasnosti. Cilj je da se u kotlarnicama u školama Dušan Radović, Mlekarskoj, Sveti Sava i 8. septembar skupi energent lož ulje zameni savremenim energentima poput sečke ili peleta, koji su energetski efikasniji, a uz to je i smanjena štetna emisija ugljen monoksida. Partner našoj lokalnoj samoupravi na ovom projektu je Nemačka razvojna agencija GIZ. Njihova delegacija tim povodom posetila je Pirot. Nakon sastanka u opštini, obišla je sve 4 škole. Na sadašnjoj ideji, opština Pirot će da raspiše tender za privatnog partnera koji treba da izvrši kompletno ulaganje u kompletnu novu opremu, znači novi kotlovi, oprema za smeštaj sečke, za transport sečke, rezervno napajanje toplotnom energijom itd. itd. A opština Pirot će prvih nekoliko godina samo da ima manje troškove za gorivo, odnosno za grejanje, jer će privatni partner da u okviru svojih obaveza ima sve, kao što je nabavka goriva, upravljanje postrojenjem i samo isporučivanje toplotne energije ovim školama. S obzirom da se radi o značajno jeftinijem gorivu nego što je lož ulje, to direktno znači da će opština Pirot imati značajno niži trošak za grejanje nego što je to do sada bio slučaj. Sredstva koje trenutno lokalna samouprava izdvaja za grejanje ove 4 škole, umanjena za 20%, u narednih 10 godina bila bi uplaćivana potencijalnom partneru. On je dužan da nabavi opremu i obezbedi grejanje u ovim školama. Nakon 10 godina oprema postaje vlasništvo naše lokalne samouprave, a pritom bi se ostvarile i ogromne uštede. I na taj način bi, kao što vi rekli, s jedne strane smanjili štetnu emisiju ugljen dioksida u vazduhu, a ono što je za nas, pogotovo sa strane opštine, jako bitno, ne kažem bitnije, je smanjenje troškova za grejanje. Svake godine praktično opština Pirot nekoliko desetina miliona dinara, 50-60 miliona odvaja za troškove grejanja škola i javnih ustanova. Ovde se predviđaju uštede u narednih 10 godina nekih 700.000 eura, a praktično od 11. godine sva ta oprema ostaje opštini Pirot na upravljanje, tako da će nadalje biti još praktično grejanje još jeftinije. Zbog toga nam je jako bitno da imamo dobre partnere u celom ovom poslu, s obzirom da se radi o javno-privatnom partnerstvu i da je to novina ne samo u Pirotu, nego novina u Srbiji. Do sad je Komisija za javno-privatno partnerstvo, koja inače odobrava svaki postupak javno-privatnog partnerstva pri vladi Srbije, odobrila 19 projekata u raznim oblastima. Nažalost, još uvijek nijedan nije implementiran i imamo šanse da možda ovaj projekat u Pirotu bude prvi koji će se stvarno zaživeti. Stamenović očekuje da Republička komisija za javno-privatno partnerstvo u što kraćem roku donese odluku kako bi se do leta raspisao međunarodni javni poziv. Ako sve ide po planu, ovaj projekat će se realizovati do početka naredne grejne sezone, u protivnom do jeseni 2016.